Jasmina Tinić, najbolje rangirana tenisirka Bosne i Hercegovine, predvodit će našu reprezentaciju na turniru druge grupe Euroafričke zone Fed Kupa, koji će biti održan od 16. do 19. aprila u Litvani. Cilj naših tenisirki je da se vrate u prvu grupu. Osim Jasmine Tinić, Bosnu i Hercegovinu predstavljaće Anita Husarić i Dea Herđelaš. Ekipu će voditi novi selektor Vojin Šukalo, koji je preuzeo funkciju od Jelene Stanivuk. Gospodin Vojin Šukalo je naš izbornik i mislim da, naravno, što je stari iskustvo je tu i mislim da će jako to puno nama sam igračicama pridonijeti za naredne mečeve koji dolaze. Uz reprezentaciju Bosne i Hercegovine na turniru nastupaju selekcije Egipta, Finske, Gruzije, Lihtenštajna, Crne Gore, Južne Afrike i domaćina Litvanije. Ekipe će biti podijeljene u 4 grupe, a nakon grupne faze po 2 najbolje reprezentacije iz obje grupe razigravat će plasman u prvu grupu Euroafričke zone. Ja ne osjetim pritisak. Ja mislim, realno gledajući, to su sve igračice koje ja poznajem sa turnira i koje sam do sad igrala, koje sam dobivala. Mislim, samim time, ajmo reći neka budi, ali da je to pozitivan pritisak. Direktor reprezentacije Senad Hadžimešić istakao je da je savez osigurao kako ženskoj, tako i muškoj selekciji optimalne uslove za rad. Osim nastupa tenisirki u Litvaniji i Davis Cup reprezentacija počela je pripreme za veliki duel sa Litvanijom u Sarajevu u septembru mjesecu za plasman u prvu grupu Euroafričke zone. Selektor Delić i igrači će uskoro tražiti podlogu za meč u dvorani Rami Salčin. Razmišljat ćemo o toj podlozi, on će doći konsultaciju s igračima. Mi iz Petenskog stadiona ćemo učiniti sve da ispunimo želju podloge koja bude na igračima i selektoru, on će to odlučiti. Jedno je sigurno, tenis se vraća u našu zemlju i nema sumnje da će dvorana na Mojmilu u susretu Bosna i Hercegovina-Litvanija biti ispunjena do posljednjeg mjesta.